120 sekundi. Televizije Banat. Uprava za upravne poslove Ministarstva unutrašnjih poslova zbog povećenog interesovanja građana za izdavanje ličnih dokumenata pred godišnje odmore uvela je rad šaltera i nedelju. Produženo je radno vreme i radnim danima i subotom u sedištima svih policijskih uprava u Srbiji, a omogućeno i više termina za elektronsko zakazivanje i podnošenje zahteva za izdavanje ličnih dokumenata. Opštinsko veće opštine Plandište na poslednjoj sednici održanoj 31. maja donelo je zaključak o raspisivanju konkursa za dodelu novčanih nagrada najboljim studentima sa područja opštine Plandište za školsku 2021-2022. Godinu koji nisu ostvarili pravo na prethodnom konkursu. Konkurs je otvoren do 15. juna. Putevi Srbije najavili su da će danas od 21 čas do 5 sati izvoditi radove na čišćenju revizornih staza i kolovoza na Pančevačkom mostu u oba smera. Radovi će se izvoditi u desnoj saobraćajnoj traci, dok će se saobraćaj odvijati levom, slobodnom trakom. Na vozače je u saopštenju apelovano da poštuju saobraćajnu signalizaciju i da prilagode brzinu kretanja. Crveni krst Vršac tokom juna meseca održat će dve dobrovoljne akcije davanja krvi. Prvu 16. i drugu 30. juna od 9 do 12 sati u prostorijama u Zmajovinoj ulici. Evrodizel će se ove nedelje do petka do 15 sati prodavati po ceni od najviše 206 dinara za litar, a motorni benzin Evro Premium BMB 95 za najviše 193 dinara za litar. Vreme u Vršcu okolini tokom današnjeg dana toplo i sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom do 30 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat.